Program predakceleracije BoostMe predstavlja nacionalnu platformu za unapređenje konkurentnosti i digitalizaciju privrede Crne Gore kroz razvoj inovacionog ekosistema, razvoj novih inovativnih kompanija, izgradnju znanja i vještina, razvoj preduzetničke kulture i olakšan pristup regionalnim i međunarodnim tržištima za inovativne projekte iz naše zemlje. Program je u potpunosti usklađen sa strategijom pametne specijalizacije kojom se potencira novi model ekonomskog razvoja koji je baziran na ciljanoj podršci naučno-istraživačkim i inovativnim aktivnostima u prioritetnim oblastima koje definiše navedena strategija. Program je fokusiran na razvoj i primjenu inovativnih, pametnih i konkurentnih rješenja. Na ovaj način se koriste konkurentske prednosti zemlje ili regiona kroz posticanje inovacija. Na taj način kreirat će se nove mogućnosti za razvoj preduzetničkih aktivnosti i razvoj ekonomije bazirane na znanju, doprinoseći ekonomskom rastu i ukupnom napretku društva. U Crnoj Gori se u prethodnom periodu kreirao podsticajni ambijent koji se ogleda u usvajanju dva važna zakona uz podršku Ministarstva nauke i tehnološkog razvoja te formiranju novih institucija za pružanje podrške poslovanju. Naša ključna poruka mladim ljudima je da iskoriste dostupne benefite i da pronađu najbolji model da od svog znanja i potencijala kreiraju vrijednost na tržištu. Podrška koju smo dobili obezbijedila nam je mogućnost da sarađujemo sa preko 100 inovatora, razvojnih i start-up timova. Za njih 20 uspjeli smo da pripremimo poslovne modele, marketing strategije, istražimo tržište i pripremimo se za njihovu tržišnu validaciju. Ponosni smo na činjenicu da smo bili makar jedna stepenica na putu uspjeha nekih od najuspješnijih crnogorskih start-up timova. Znanje i inovacije za zdravu, digitalizovanu i održivu Crnu Goru.